konzervencije, odnosno zanatske komore koje su funkcionisali na području grada. A mi smo u drugom mjeseca prošle godine, znači pre nekoliko dana, formirali i ovu novu okružnu komoru. Vizija komore je da bude vodeća privredna zajednica i da poboljša opšti privredni ambijent u gradu. Misija je da se služa za vođenje regionalnog razvoja, da primjenjujemo sve one moderne tehnologije koje prihvatili smo izazov da kompletno lokalno poslovanje unapređuje. 177 članica je iz komora. Po zakonu je bilo minimum da se 100 privatnih subjekata udruže, mi to već imamo dublirano i svakodnevno se priključuju nove kompanije i nove preduzetnice. Ovo je posjet u pomoći izmjena. Ovo je Grčko-Srpski poslovni forum. Ovo je komora Helsinki. Organizovali smo sastanke na organizaciji programa prekogranične saradnje za sve zainteresovane u Vidovskom okrugu. Posredovali smo u Sriku, koji je radni centar za radno sposobljavanje za lider, koji je jedinici tržni centar koji je registrovan u ovom okrugu. Mi smo posetili tri male hidroelektrane u Uzmeru Balanci. Bili smo u pomoći Grida, bili smo učestvujemo u svim aktivnosti u kojoj Nalec provodi jer je komora član Naleda. Potpisali smo ugovor o saradnji sa Fakultetom za menadžment Zaječar, sa Megatron.